Povećanje penzije u januaru će na osnovu sadašnjih projekcija i usklađivanja prema švajcarskoj formuli iznositi više od 10%, izjavio danas član Fiskalnog saveta Nikola i dodao da bi u tu formulu trebalo nadograditi kako bi penzije mogle bolje da prate privredna i inflaciona kretanja. On kaže da bi ponder zarade u švajcarskoj formuli koja sada iznosi 50% mogao da se poveća na 65%, a ponder inflacije smanji na 35%, ali i da bi trebalo razmotriti da se zbog inflacije rast penzija usklađuje dva puta godišnje. Dodaje da zbog usklađivanja penzije prema švajcarskoj formuli jednom godišnje penzioneri dobijaju povećanje sa kašnjenjem od oko pola godine. Švajcarska formula je uvedena od 2020. i prvobitno je bila predviđena usklađivana rastom penzija dva puta godišnje, ali se prešlo je jednogodišnje pošto se inflacija veoma malo menjala. Inače, švajcarska formula predviđa povećanje penzije na osnovu rasta cene i prosečnih zarada 50% u odnosu na inflaciju i 50% u odnosu na rast zarada. Kako je dodao, tačan iznos povećanja penzija znaće se tek u septembru kada budu poznati svi podaci o kretanju cena i zarada u privredi, ali će svakako biti dvocifreni.